Već više od 2 decenije mesna zajednica Kljajić organizuje seosku slavu Veliku Gospojinu. Ove godine smo imali trodnevni program. Započeli smo sa krajiškom kotlovinom i poetskom večeri, zatim smo u subotu imali sportsko-takmičarski dan, takmičenje u konju ribnjeg paprikaša, fudbalske i rukometne utakmice i predstavu za decu. Negde smo delili slatkiše, gde je udruženje Rubac pomoglo. I na kraju smo imali koncert krajiških grupa Srpska tromeđa i Korijen i nakon toga je nastupio koncert punk grupe Jorgovani. Trećeg dana seoske slave imali smo konjske zaprege koje već tradicionalno se održavaju više od 2 decenije i na kraju večeri kulturno-umetnički program sa završetkom uz Amadeus Band i svečani vatromet.